A Rusija je potpisala sporazum sa BiH o isplati posljednjeg dijela duga još iz vremena SSR-a. Prema ovom dokumentu Rusija će isplatiti 125,1 milijon dolara, Federacija BiH dobit će 72 miliona 600 hiljada dolara, Republika Srpska 36 miliona 300 hiljada, institucije na nivou BiH oko 12 miliona 516 hiljada, a Brčko distrikt oko 3 miliona 755 hiljada dolara. Prilikom potpisivanja ovog sporazuma za regulisanje duga sa BiH, Ruska federacija zatvara pitanje svih dugova. To je zadnji dug Sovjetskog saveza. Da li ima simbolike, ne znam, ali to je istorijska činjenica. Izuzetno sam sretan da smo nakon 10 godina završili ovaj posao. Jedina smo zemlja slijednica bivše Jugoslavije koja je naplatila ovaj dug, odnosno potraživanje po kliringu u gotovini. Raspodjela će se raditi sukladno našem zakonu.